Škola škola za roditelje. Dobroveče, dragi roditelji. Vrli. Budite drugari sa svojom decom. Uvek rado spremni da objasnite pojam. Uvek budite, dragi moji dobri roditelji, uvek rado spremni za podršku malim ljudima i malim ženama. Budite, dragi moji roditelji, uvek spremni na obodrenje malih ljudi, malih žena. Budite, moji dragi roditelji, uvek spremni da se poigrate sa svojim malim ljudima i malim ženama. Budite, dragi moji roditelji, vrlo spremni da pošteno priđete svojim malim ljudima i svojim malim ženama. Budite, dragi moji roditelji, uvek spremni da iskreno pokažete da vam je stalo do boljitka svojih malih ljudi, svojih malih žena. Jer vi ste tu da pokažete da je život divan. Jer vi ste tu da pokažete svojim malim ljudima i svojim malim ženama da je život jedna beskrajno zabavna igra lepote i uživanja. Prepuna drugarstva, prepuna smeha, prepuna radosti. Prepuna miline, prepuna vrlina. Dragi moji dobri ljudi, dragi moji dobri narode, dragi moji vrli roditelji, hvala na slušanju, hvala na gledanju, hvala na čitanju. Vidimo se.